Bitte sehr. Gospodine predsjedniče, jutros je oko 100.000 ljudi prošlo kroz ulice Vukovara u koloni sjećanja na pad tog herojskog grada. Išli su iz Vukovarske bolnice do memorijalnog groblja, najveće masovne grobnice u Europi nakon Drugog svjetskog rata. Ovo je prvi put da obilježavamo pad Vukovara otkada je Hrvatska ušla u Europsku uniju. Zato je jedna manja skupina hrvatskih građana došla ovdje do Strasbourga i oni su ovdje danas s nama u ovoj dvorani. Ja ih pozdravljam, a vas, gospodine predsjedniče, pozivam sve kolegice i kolege da se sjetimo i odamo pijetet vukovarskim žrtvama te da izrazimo zahvalnost onima koji su svojom žrtvom omogućili da Vukovar i Hrvatska danas budu u slobodi i u miru u ujedinjenoj i pomirenoj Europi. Hvala. Vielen Dank, Herr Stier, für diesen Hinweis.